da kažem da ovo takmičenje omogućuje da naši ljudi koji imaju bilo kakvu vrstu proizvodnje ili su spremni da počnu neku novu proizvodnju, da se uključi u ovo takmičenje i da tako dobiju vrlo važne i značajne smernice kao i nova saznanja koja bi unapredila njihov rad i njihov dalji rad. Normalno, pored malo pre pomenutih novčanih nagrada koje dobiju učesnici, ja mislim, poslednje kruga i zadnje tri kruga i finalisti, kao jedan posticaj tom daljem radu. Dakle, ja kao i bivši prošlogodišnji finalista i sada kao član, odnosno predstavnik s jedne strane opštinske skupštine opštine Pirot, nadam se da će odziv iz pirotske opštine pa i okruga na kraju krajeva biti bolji i da je ovo jedinstvena prilika da tokom čitave godine učestvovanja na takmičenju učesnici dobiju određena znanja i priznanje za svoj rad.